Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Vlada Srbije je na današnjoj sednici usvojila predlog zakona o budžetu Srbije za narednu godinu, kojim se predviđaju ukupni prihodi od 1314,5 milijardi dinara i rashodi u visini od 1334,7 milijardi dinara, što daje predviđeni deficit od nešto više od 20 milijardi dinara, odnosno 0,3% bruto domaćeg proizvoda. Ministar finansija Siniša Mali naglasio je da je budžet za narednu godinu razvojni, da se njime postiže dalji razvoj privrede i da je za sledeću godinu projektovan realni rast privrede od 4%. Problem sa parkiranjem u ulici Vladimira Hurbana u Staroj Pazovi napokon će biti rešen, s obzirom da su u toku radovi na uređenju parking prostora koje finansira opština Stara Pazova, vrednost iznosi nešto više od 2 miliona dinara. U prepodnevnim satima u ovoj ulici u Staroj Pazovi u kojoj se nalaze vrtić i dom zdravlja gotovo je nemoguće parkirati automobil, te nedovoljan broj parking mesta pravio poteškoće pacijentima i roditeljima koji dovoze decu u vrtić. Ove godine uređeno je 14 parking mesta, a trenutno se uređuje prostor za parkiranje još 17 vozila. U Staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Čistoća ističu da se korišćenje ovih parking mesta neće naplaćivati, te da bi u narednom periodu ova ulica trebala da postane jednosmerna. Opština Stara Pazova finansira radove sa nešto više od 2 miliona dinara, što je samo jedan u nizu infrastrukturnih projekata koji doprinosi boljem funkcionisanju saobraćaja u ovom delu Srema. Izvođač radova je građevinska firma iz Novih Banovaca, u kojoj ističu da se završetak istih očekuje do kraja meseca, a pored toga uredit će se i prilazne staze domu zdravlja. Akcija besplatnih preventivnih pregleda koju Ministarstvo zdravlja sprovodi u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najefikasnijeg načina brige o sopstvenom zdravlju biće nastavljena sutra 3. novembra od 8 do 16 sati u više od 215 zdravstvenih ustanova naše zemlje. U Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj svi građani sa ili bez zdravstvenog osiguranja mogu uraditi mamografske i oftalmološke preglede, EKG, izmeriti krvni pritisak i odrediti nivo šećera u krvi. Ministarstvo zdravlja i ovim putem poziva građane da učestvuju u nedeljnoj akciji i u svojoj zdravstvenoj ustanovi obave preventivne preglede i time pozitivno utiču na svoje zdravlje. Jedan od glavnih razloga stvaranja divljih deponija je bacanje takozvanog kabastog smeća. Ove stvari postaju višak naročito u proleće i jesen nakon zimskih, odnosno letnjih velikih spremanja. U Staropazovačkoj opštini prve subote u novembru započela je jesenja akcija odnošenja kabastog otpada koji često završava pored kontejnera ili na divljim deponijama, a svest građana u ovom delu Srema o odlaganju ovog otpada u poslednje vreme sve veća. Dva puta godišnje, s proleće i s jeseni, meštani svih 10 naselja Staropazovačke opštine imaju priliku da iznesu kabasti otpad ispred svojih kuća, a radnici nadležnog javno-komunalnog preduzeća Čistoća potpuno besplatno odnose isti. Prve subote u novembru meštani Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca imali su priliku da odlože ovu vrstu otpada. Jesenja akcija odnošenja kabastog otpada nastavlja se sledeće subote 9. novembra, kada će biti sprovedena u Staroj Pazovi i Golubincima, dok je za 16. novembar planirana u Starim i Novim Banovcima i naselju Banovci Dunav. Sinoć je u galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi otvorena izložba radova Dobrice Obradovića. Obradović, koji je dugogodišnji prijatelj umetničkog udruženja i redovan učesnik umetničkih kolonija, kompletan je umetnik jer je i autor dve zbirke pesama i svira usnu harmoniku. Realizovao je više od 30 samostalnih i učestvovao na više od 50 kolektivnih izložbi. Njegovi neizostavni motivi su seoske kuće, cveće i konji. Slike Dobrice Obradovića nalaze se u privatnim zbirkama u SAD-u, Australiji, Švedskoj i Italiji. Izložba pod nazivom Kuća je naša kruna, prodajnog je karaktera i bit će otvorena do 11. decembra. U petom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Stari Banovaca izgubili su od ekipe Mladosti iz Zemuna u Hali parku Staroj Pazovi. Gosti iz Zemuna slavili su rezultatom 89-95. I sutra se igraju fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Dunam u nedelju, dakle, na svom stadionu igra protiv ekipe Vojvodine iz Perleza. U 12. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Jadran će na svom stadionu u Golubincima igrati protiv ekipe Mladosti iz Novog Sada, dok će se u Vojki, u malom opštinskom derbiju, sastati Sremaci i Podunavac iz Belegiša. Sve utakmice počinju u 13 sati i 30 minuta.
U nedelju umereno do potpuno oblačno i toplije, mestimično sa kišom. Vetar umeren južni i jugoistočni, najniža od 7 do 12, najviša dnevna temperatura od 18 do 22 stepena. Informaciju o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji, prijatno!